E, slušaj sad ovo. Met, ja. Ako ste planirali jesti, sačekajte, idu zmajevi jesti. Prije svega, jeli smo mi na vrijeme. Tako je. Hoću da pozdravim goste iz Milića, Slavu, ljude sa TikToka. Goste, znači, također ovdje. Znači, nećemo gledati za Geru i za Kasima Kaksa. Keks. Pozdravit ću goste iz Kragujevca koji trenutno nisu tu, ali će se begi vratiti. Pobjegli su. I naravno, apartmani Hadžić, Dubrave. Znači, kogod sleti s avionom, ako ne ode u Hadžić, nije vidio ni svijeta učera. A pošto spominjemo taj svijet, rećemo da počinju vijesti sa vijestima iz svijeta. Amerika Open turnir u tenisu otvoren i za lica koja nisu vakcinisana. Novak Đoković je počasni gost na turniru s obzirom da je predsjednik RS-a izjavio njegovo porijeklo. Špekuliše se da je on u stvari rodom iz naselja na ulazu u Zavidoviće. To jest Rom. To bi se moglo desiti u narednom periodu da tu prenese terene za tenis iz Banja Luke u Zavidoviće. A oni tamo na tim terenima nek drže koride kako su i naučili. Svijet je u euforiji. Zbog krunisanja kralja Charlesa u Engleskoj, među zvanicama nema zvaničnika iz Bosne i Hercegovine zbog bojazni da bi neko od njih mogao ukrasti krunu. Naš predstavnik vlasti Nurfet Šibicar izjavljuje nećemo ni mi njih zvat ni na šta više iz zemlje. Aerodrom u Banja Luci je dobio i drugo vozilo za vuču aviona, radi se o traktoru IMT Šestak. Inače, održavan i redovno servisiran u salonu Rakovica do 1972. kada je isti zatvorio. Traktor je kupljen od poljoprivrednika Radomira Žioke, a radi se o poticaju predsjednika Republike poljoprivredi. Vlasti u Bosni i Hercegovini ponovo idu u nabavku vozila za potrebe vlade. Radi se o po 4 vozila vrijednosti po 300.000 maraka. Vozila mora imati Wi-Fi, televiziju, da budu blindirana, stakla u boji, automatska klima te masažer u sjedištima. Traži se još da po svakom vozilu ima po jedna hostesa jer gonimo prestiž u svijetu. Pa da nisu autobuse naručili? Dvojica su prošla na tenderu u nabavku vozila, radi se o autopravoni Vukelja iz Laktaša i u federaciji firma za prodaju kokica na Barčašiji Cipripi. Federacija Bosne i Hercegovine muku muči sa radnom snagom koja napušta Bosnu i Hercegovinu. Ministarstvo je izdalo 1600 dozvola za uvoz radne snage. Radnici mahom dolaze iz Bangladeša, obale Slonovače te Namibije. S obzirom da su ti ljudi obdareni snagom i pameću, muški dio populacije u Bosni i Hercegovini je zabrinut. Dozvole je izdao službenik vlade Vjekoslav Pimpek. Odoše žene, tu nema Boga, Savata ti nijeno misli. Sport, ja. Sport. S obzirom da je u Bosni i Hercegovini i svijetu održano svjetsko prvenstvo u fudbalu između ekipa Evrope i ostatka svijeta, pročitat ću selekciju Evrope. Na golu je iz Poljske Valjante Popescu. Zatim Popuš Iškin iz Luksemburga. Tri Vucijajca. Drmoguzov iz Ukrajine, Giancarlo Uteranti iz Francuske, Mojga Glaboš iz Poljske, Priđi mi Straga iz Francuske, Ala Jebe Abdullah iz Turske, Karamet Uguz također iz Turske,
dobijaš masni iz Poljske i zabiti Janoš Mađarska. O moja majka. Za ekipu svijeta nastupa na Kito Mičuči iz Kine, Pobušimi odmah Japan, Picako Jama Koreja, Uzmiga usta obala Slonovače, Jebebe komu sala Irak, Moj ti sisu Malta, Jašimi na Kitu Južna Koreja, Turim ti straga Monako, Pobušimi kasnije iz Irana i doseže plafon Kolumbija. Tu je također i primi ga u Pakšu. Iz... Vrijeme. S obzirom na topli zrak koji udara iz Nigerije, prelama se preko Saudijske Arabije i Bugarske, te u Bosni i Hercegovini donosi nestabilno vrijeme. Naša meteo služba na čelu sa Monirom Poledicom ističe da je najgore ugrožen kompir Kenebeg jer mu ovo vrijeme ne pogoduje. Od sutra se nagađa da bi moglo u narednom periodu da dođe do poboljšanja vremena. Vijesti iz Bihamka, automoto društvo. Zbog magle i jutarnjim časovima očekuju se vlažni klizavi kolovzi u tunelima, vijaduktima i usjecima. Granični prilazi se dodatnom trećuju dolaskom naše dijaspore na odmore. Iz Bihamka pozdravio da će saobraćaj dodatno biti opterećen protestima koji se najavljuju širom Bosne i Hercegovine. Još se ne zna šta to se traži na tim protestima, ali bitno je da se protestira. Iz automoto Žvinica Sead Krajnica upozorava, pazite se radara i pazite na tehničku ispravnost vozila. TikTok vijesti. U Sidneju okrug Kingswood, bolnica Nepan, medicinska sestra porijeklom sa naših prostora je isključila monitor za srce jer je bio glasan te nije mogla čuti meč između Save i Selme Bajrami. Pacijent je preminio u cvijetu mladosti, imao je samo 89 godina. Snahe preminulog Isaka Peha nisu teretili sestru te su izjavile pa bio je da jadio i Bogu i narodu. Pojedini tiktokeri na čelu sa Riletom već prodaju svoje profile. Dok Gera, Savo i Kasim poručuju, dok je zadnjeg tiktokera i giftera, naši profili se neće ugasiti. Poznati tiktoker Ado Vareš je napravio senzaciju kupivši pušku u igrici PUBG. Plativši je 1000 eura. Svi ovdje prisutni kažu, nije normalan. Hvala na pažnji, bili ste u TikTok vijesti, veliki aplauz naše TikTokere. Znači, aplauz.